Prvo veče Lake festivala na Krupačkom jezeru u Nikšiću je završeno. Posjetioci kako domaći, tako i oni iz regiona su uživali u nastupima kako lokalnih bendova, tako i nastupu popularnog Bajage i instruktora. No iz našeg ugla ne možemo se pohvaliti odnosom Momčila Bajagića Bajage sa novinarskim ekipama, koji nije želio da se obrati novinarima koji su ga satima čekali. Sve je iz ugla posjetilaca bila savršena noć prve večeri Lake Festa na Krupačkom jezeru u Nikšiću. Iako hladno, publika je uživala u nastupima bendova koji su se trudili da prisutni zanemare hladno vrijeme i vjetar koji se nije štedio. Svirkom lokalnog rock benda Voodoo počelo je 600 po organizatorima do sada najveće i najbolje izdanje Lake Festa. Nakon njih nastupila je također grupa iz grada organizatora Off Duty, zatim Mangrove Band pa Rambo Amadeus. Otvorili ste ovogodišnji Lake Fest pred domaćom publikom. Pa da, jeste, to je prvi put nastupamo na Lake Festu i evo otvaramo ga, naravno čast nam je bila i sve je proteklo najbolje na redu što se tiče naše svirke, a i ljudi je također bilo i pokrenuli smo tu masu neku početnu, tako da nam je drago što smo ga otvorili. Da li je nikšićka publika, i ne samo nikšićka, ima tu ljudi dosta i iz regiona, zahtjevna? Pa nijesu nešto zahtjevni, ja mislim konkretno što se tiče ovoga festivala, jer ono samo vidite koliko je to šaroliko noćas. Vi ste bili drugi bend, je li tako, koji se pojavio prve večeri Lake festivala. I vi ste najavljivali energičan nastup i atmosferu zaista zagarantovanu, je li tako i bilo? Pa da, mi smo jako zadovoljni sa večerašnjim nastupom, ispalo je, mislim jako lijepo za nas i za publiku, kao što smo pričali, da kažem, s nekim iskustvima od naših prijatelja, kako da kažem, Lake Fest kao i uvijek najbolji. Publika koja je došla iz svih krajeva Crne Gore, ali i regiona, nije krila oduševljenje atmosferom koju su upriličili svi bendovi i grupe na 6. Lake Festu. Ćao! Ćao! Jel uživaš večeras na Lake Festu? Uživam. Ajde, reci mi sveukupno tvoju ocjenu, kako ti se sve ovo čini? Pa fine, bolje iz godine u godinu, baš. Ćao! Kako se provodiš? Dobro! Odlično! Odlično, nema, baš je dobro. Kako se provodite? Sjajno! Beograd! Koga ste došli zbog Bajage? Između ostalog! Kako? Između ostalog! Koje pjesme? Sve! Sve! Sve pjesme! Sve! Ja ga noćas najviše volim! Čekam da mi svira grad! Bajaga je najveći rocker ikad! Bajaga! Nema sumnje da je nastalo potpuno ludilo kada su se na sceni pojavili Bajaga i instruktori i da su opravdali očekivanja prisutnih. No, isto ne bismo kazali po pitanju njegovog odnosa sa novinarima, tačnije sa našom ekipom. Žaleći se na hladno vrijeme i vjetar koji mu je, kako smo saznali, smetao tokom svirke, obratio nam se sa rečenicom koju zbog vulgarnosti ne bismo da citiramo našim gledalcima. Makar smo saznali da je Bajaga meteopata i da njegovo raspoloženje zavisi od promjena vremenskih prilika, kao i da jedna velika muzička zvijezda i nije tako idealna kako se u javnosti predstavlja. Iako je u Nikšiću bilo prilično hladno za ovo doba godine, festivalski prostor koji je pretrpio određene promjene u vidu proširenja kapaciteta, kao i sanacije terena i uređenja festivalskog prostora je u potpunosti bio ispunjen. Stiglo je i dodatno ozvučenje i osvjetljenje, kao i 2 video bima na kojima će publika moći do 14. avgusta da prati nastupe izvođača.